20. juna vlada je donijela zaključak kojim preporučuje Poreskoj upravi da ne pokreće mjere prinudne naplate prema javnim zdravstvenim ustanovama koje imaju dospjeli, a neizmireni dug. To je učinjeno nakon što se vlada upoznala sa informacijom o dugovanjima javnih zdravstvenih ustanova za poreze i doprinose na dan 31. maj 2014. godine. Pokazatelj da vlada ne zna šta radi, pogotovo ne u zdravstvenom sektoru koji je godinama namjerno urušavan i konačno sa konopaca bačen na koljena, jasan je zaključak opozicionih poslanika koji tvrde da Narodna skupština o zaključku nije upoznata. Poreska uprava donosi odluku da, da kažem, prolongira se prinudna naplata iz javnih zdravstvenih ustanova po osnovu raznih poreza i doprinosa i tako dalje. A već u sljedećoj tački možete da vidite da ta ista vlada traži da javne zdravstvene ustanove redovno izmiruju svoje obaveze. Pa kako mogu da traže da izmiruju? Pa ljudi da mogu da izmiruju svoje redovne obaveze, ne bi im trebala ova prethodna tačka da je vlada oslobađa, odnosno da im prolongira plaćanje tih dugova. Jasno je da je za dugove i činjenicu da javne zdravstvene ustanove ne mogu ni da vraćaju dugove kriva aktuelna i neke prethodne vlade kontinuiteta analiziraju u opoziciji. Također jasno je i da vlada najnovim zaključkom krši zakon. Vi morate izmijeniti zakon, doneti nekakvu uredbu. Vlada ne može zaključkom da se postavi iznad zakona. Ovo što imamo, da je opravdanje zato da se u buduće zdravstvene ustanove obavežu da uplaćuju. Šta će se ono obavezati kad su one zakonom već obavezane? Znači, to je potpuna demagogija. A čak i one koje su obavezane da u budući uplaćuju i mnoge od njih nisu uplaćivali. Što će reći da je vlada izgubljena u svemiru što se tiče provođenja zakona. Stav Ministarstva zdravlja u posljednjih nekoliko mjeseci o bilo čemu nemoguće je saznati zvanično o zaključku kojim preporučuje Poreskoj upravi da ne traži dugovanja, nije se očitovala ni vlada Srpske. Zaključak je stupio na snagu danom donošenja 20. juna ove godine.